Saobraćajne nezgode na bosansko-hercegovačkim cestama godišnje odnesu oko 400 ljudskih života, dok 11.500 osoba bude lakše ili teže povrijeđeno. Tokom posljednjih 10 godina u saobraćajnim nezgodama poginulo je 4.100 osoba, a njih 100.500 je povrijeđeno. S obzirom da bi značajan broj života mogao biti spašen ukoliko bi putnici u vozilu koristili jedan od najznačajnijih pasivnih sistema zaštite u vozilu, sigurnosni pojas, Bihem će u naredna 3 mjeseca realizirati preventivnu kampanju korištenja sigurnosnog pojasa i dječjih autosjedalica. Mersiha Imširević, stručna saradnica za sigurnost saobraćaja. Pomenuta kampanja provodi se u okviru UN dekade akcije za cestovnu sigurnost, koju se kao dio Međunarodne automobilističke federacije priključio i Bihamk. U okviru navedene kampanje na TV stanicama bit će prikazani video spotovi, a na najslušanijim radio stanicama emitirat će se radio džinglovi koji govore o značaju korištenja pojasa i dječjih autosjedalica tokom vožnje. Uporedo sa navedenim bit će podijeljeno 200.000 publikacija i 3.000 CD-ova sa spotovima koji se odnose na korištenje sigurnosnog pojasa i dječjih autosjedalica. U istom periodu pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova će tokom prve 2 sedmice upozoravati vozače na zakonsku obavezu vezivanja pojaseva i korištenja sjedalica, zatim će vršiti intenzivno provođenje represivnih mjera. Prema statističkim pokazateljima, sigurnosne pojaseve tokom vožnje koristi svega 20-30% bosansko-hercegovačkih vozača, 10-20% putnika na prednjem i manje od 10% putnika na zadnjem sjedištu.